Ajme sada kaži, kako snimaš? Da je to isto. Svi prvi isto. Da je to isto. Da se ti imaš na petu polje. Mora biti ovaj srednji slušaj. Nije. Četvrta, peta. Šesta, sedma. Kad ti imaš. A što si rekao, koji su tonovi? Stvari E, A, D. E, A, D. Da. Aha.